uključite zastupnika Damira Nikšića. 1, 2, dobro, tu sam. Evo ja bi u ovoj svojoj raspravici skrenuo pažnju na jednu stvar, odnosno skrenuta mi je pažnja, pa bi i ja ovdje skrenuo pažnju na rodnu perspektivu. Znači, takozvani gender mainstreaming u politike i procedure. Važno je donijeti novi zakon o visokom obrazovanju i to nije posao samo i jedino ministrice. Kako prošle ministrice, tako ni ove ministrice. Već je to dužnost, obaveza i posao i cjelokupne akademske zajednice, posao društva, posao demokratije, posao nas, zakonodavaca ovdje i svih parlamentarnih stranaka. I lijepa je vijest da je veliki dio tog posla završen. Jer već postoje brojne sugestije i amandmani još na onaj zakon iz 2017. ovaj koji je trenutno važeći. Tako da ovaj zakon nije nešto što se donosi iz vedra neba. Tim više što smo ne tako davno imali na stolu jedan nacrt, evo koji je 85%, kako smo govorili, ili ne znam koliko sličan, pa ga nismo prihvatili tada, tako da ovo ništa nije... Tako da ovo ništa nije novo. I sada idemo dalje. Jel? Dakle, ovo je nešto na što smo svi mi trebali biti spremni, a ne kao zimske službe da budemo iznenađeni svaki put prvim snijegom. Šta još da kažem, mislim, jednostavnim riječima, pa skoro smo imali sve ovo isto i sad odjednom sve iz početka. Znači, znamo mi ovo je gradivo koje mi dobro poznajemo i znamo da ovaj zakon mora biti donesen. Kakav će taj zakon biti, zato postoji javna rasprava, predviđena je javna rasprava zakonski, da bi svi na koje se zakon odnosi imali svoj udio u kreiranju tog zakona. To zove demokratija. I ovaj zakon mora biti poslan u javnu raspravu jer je krajnje vrijeme. Zakon o visokom obrazovanju mora biti donesen bez obzira da li se radilo o dopunama, izmjenama postojeće ili se radilo o posve novom reformskom zakonu. To mora biti učinjeno i ne bi trebali više odugovlačiti, ako ni zbog čeg drugog, onda zbog ove rodne perspektive. Jer vidite, Senat je usvojio akcioni plan o rodnoj ravnopravnosti, ali važno je da ovaj zakon stvori okvir koji će pokriti ovu oblast. Ovo što govorim sada nije samo formalnost i ne predstavlja nikakvo formalno cijepidlačenje o samom tekstu zakona. Iako sam tekst zakona, ja bi isto ovo obratio pažnju ministrice, bi morao biti pisan rodno senzitivnim jezikom, jer to je minimum koji ovaj novi zakon mora zadovoljiti po pitanju rodne ravnopravnosti. Nije to sad samo neka formalnost. Još su važnije u zakonu, recimo, afirmativne mjere prilikom zapošljavanja ili izbora na izvršne, to jest rukovodeće pozicije, koje zakon mora definisati i zbog koje se postojeći zakon mora mijenjati, kako bi novim zakonom onemogućili rodnu diskriminaciju u buduće. Ali ono što je također važno kada se radi o integraciji principa rodne ravnopravnosti u naše visoko obrazovanje, a to bi bilo potrebno i poželjno, podhitno uraditi putem ovog zakona o visokom obrazovanju, jeste funkcionisanje Univerziteta u Sarajevu i uopšte Univerziteta u kantonu Sarajevo sa univerzitetima iz Europske unije. Zakon se mora detaljno uskladiti sa zahtjevima Europske unije po pitanju rodne perspektive, jer u suprotnom neće moći niko ostvarivati međunarodnu saradnju, konkretno saradnju sa univerzitetima iz Europske unije. Znači, naučno-istraživački rad koji smo govorili malo prije, neće moći biti finansiran sredstvima iz EU, jer u EU neće smjeti dati pare našim univerzitetima radi toga što smo ovdje papci iz 19. vijeka, da se tako izrazim, kolokvijalno. Znači, mi moramo ovim zakonom zadovoljiti te standarde. I to nije opcija, znači to nije sad naša odluka, hoćemo li to ili nećemo, to se jednostavno mora uraditi. Još jedan aspekt te rodne ravnopravnosti je nasilje. Nasilje je također dio pitanja rodne ravnopravnosti. Jedan od segmenata rodne ravnopravnosti je sprečavanje rodnog nasilja, to je seksualnog zlostavljanja.
Sad nemaju svi fakulteti pravilnike za to i ovaj zakon mora napraviti jedan okvir da bi se to regulisalo. Problem nasilja na univerzitetima je generalno problem na visokom obrazovanju koji ovaj zakon mora adresirati. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da duh zakona mora biti takav da promoviše rodnu ravnopravnost i onemogućava rodno nasilje u visokom obrazovanju. Eto, to su smjernice koje su već usvojene na Univerzitetu u Sarajevu i na određenim privatnim univerzitetima. Zato se one moraju inkorporirati i ovaj novi zakon, da ne bi morali odmah kasnije pisati izmjene i dopune zakona. Tako da, evo, u ovoj raspravi koja ide i u javnu raspravu, da to sve odmah najavim. Univerzitet u Sarajevu je već usvojio određene dokumente da bi mogao funkcionisati baš sa ovim razmjenama i ovim svim. Ali je bitno da novi zakon predvidi i definiše, dakle, taj zakonski okvir koji će se dalje u dokumentima i pravilnicima precizirati, od obaveznog korištenja rodno senzitivnog jezika pa nadalje na fakultetima ili univerzitetima. Sam zakon mora biti napisan, ponavljam, rodno senzitivnim jezikom, što je minimum, ali isto tako i diplome, dokumenti moraju biti napisani rodno senzitivnim jezikom. I to mora biti regulisano ovim zakonom. Mi danas imamo pojavu da se diplome mogu kupiti na nekim univerzitetima, ali su nam zato na UNSA diplome pisane kao u 19. vijeku. Znam da neki mogu odmah reći da je to regulisano drugim zakonima, recimo Zakonom o zabrani diskriminacije, ali upravo zato što nije regulisano Zakonom o visokom obrazovanju, u praksi taj rodno senzitivni jezik kada su u pitanju dokumenti ne funkcioniše. Jer ljudi moraju tužiti instituciju da bi institucija napisala diplomu po europskim standardima. Tako da se to mora otkloniti zakonom o visokom obrazovanju. Politika i praksa, dakle, rodne perspektive se mora definisati ovim zakonom. Zakon isto tako mora biti usmjeren, pazite, ovo isto je jako važno, kao unapređenju rodne ravnopravnosti, znači u svim oblastima rada svih univerziteta u kantonu Sarajevo. Predvidjeti programe obuke, znači nastavno, naučnog i van nastavnog osoblja, ljudi koji rade. Zatim rad sa studentima i studenticama u tom pravcu. I to po zakonu. Znači, nije ako neko hoće ili neće da ide na tu obuku, nego po zakonu se mora obučiti kako se odnosi i sa suprotnim spolom i šta znači rodna ravnopravnost, da ne bi, evo da interpretiram tako, da ne bi kasnije na tim nekim razmjenama osramotili i kanton Sarajevo i univerzitet i tako dalje. Znači, ne ako neko hoće ili neće. Da bi se integrisao taj princip rodne ravnopravnosti, to mora postati standard. Jednako kao i u naučno-umjetničkom radu i u produkciji, kako univerziteta u Sarajevu, tako i drugih univerziteta u kantonu Sarajevu. Dakle, sve čime se bave ti univerziteti, UNSA i ostali univerziteti, rodna ravnopravnost mora biti zastupljena i ispuniti se ti zakonski uslovi. Zakon mora to odrediti da bi uopšte mogli biti u rangu sa drugim univerzitetima vani. I to mora biti jedan od bitnih ciljeva ovog zakona. Dakle, ne samo program, obrazovanje, već i to, jer to su evropski standardi, to se zahtijeva od nas. A niko nije ovdje, govorili smo i o Kini i o Rusiji nismo govorili. O Kini smo govorili, o Turskoj, o tim nekim standardima. Niko nije spomenuo Evropsku uniju. A sve nešto kakva će nam škola biti, mi hoćemo najbolje. Niko nije spomenuo EU, kod da mi nikad nećemo i nismo ni naumili da idemo u EU. Ne znam šta je sada, da smo se predomislili u međuvremenu. Tako da ja na ovome insistiram da se ti evropski standardi, ništa ne treba izmišljati toplu vodu, samo prebace i primjene i u ovome zakonu. Mislim, postoji pametniji ljudi od nas i nešto su napravili, i ako već govorimo o obrazovanju, hajmo se obrazovati i onda biti na tom nivou. Dakle, ja ne znam da li mogu da pitam šefa kluba, da li ja mogu reći da ćemo mi šefica kluba, da li ja mogu reći da ćemo mi podržati ovaj zakon ili da tebi prepustim tvoj? Mogu. Znači, naša stranka, klub naše stranke će podržati ovaj nacrt zakona
I mogu slobodno, evo govorim u ime šefice, i mogu slobodno najaviti amandmane koje ćemo priložiti u javnoj raspravi oko ovog zakona, a koji će se odnositi i na ovu, naročito na ovu rodnu perspektivu o kojoj sam govorio i na kojoj sam insistirao u ovoj svojoj raspravi. Hvala vam.